Hello YouTube, nalazimo se na Croatia Boat Show u Splitu i sa nama je predstavnik firme Prince i evo, molim vas, predstavite se. Ja sam Rudel iz tvrtke Bravo. Mi distribuiramo i prodajemo plovila Prince u Republici Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Prince su plovila koja su dizajnirana, de facto su europska plovila, dizajnirana su u Njemačkoj. Germanische Lloyd i Det Norske Veritas odobravaju certifikate i kontroliraju kvalitetu, a sama proizvodnja je u Poljskoj. Plovila su vrlo kvalitetna, vrlo dobra je završna obrada, imaju fair cijenu, odnos kvaliteta i cijena kod plovila Prince je, čini mi se, najvažniji čimbenik, to je čimbenik broj 1. I mi imamo cijelu gamu plovila Prince, međutim na sajmu smo izložili dva modela. Ta dva modela su relativno povoljna za kupnju, kvalitetna, dobra. Znači to je Prince 495 Open, to je malo veliko plovilo Prince, dakle plovilo koje u tih 5 metara ima čak 4 reda klupa, što je gotovo nevjerojatno jer za druge je to nemoguće. Međutim, zahvaljujući svom dizajnu koji je inovativan i rješenjima originalnim, kao što je pomicanje zadnje klupe radi povećanja kokpita za oko pola metra, Prince je znači stvorio jedno plovilo za koje se može kazati da je to malo veliko plovilo. Zato naš slogan ovako u nekakvim reklamnim porukama glasi: imate li svog malog princa? Osim toga imamo i plovila Brig izložena, znači imamo jednog velikog gumenjaka. Brig je inače najveći proizvođač gumenjaka na svijetu, kako kažu, znači u kategoriji preko 3 metra sa stakloplastičnim koritom. I dakle mi evo na sajmu u Splitu izlažemo ove godine 3 plovila. Mi smo u stvari dugogodišnji izlagač na sajmu u Splitu, gotovo od samog početka sajma, ali evo nekad smo imali vrlo velike štandove i po 7-8 plovila. Dakle mi smo se okrenuli tržištu i dakle kako tržište diše, tako i mi evo sa našim izlaganjima. Dakle izložili smo ta dva plovila koja su relativno povoljna. Drugi je Prince 570, znači također jedno plovilo otvorenog pramca, nešto veće plovilo, dakle za nekakvih malo manje od metar duljine ukupne preko svega, dakle nego 495, i to su dva plovila koja su zaista dostupna ljudima, znači čiji budžet se zaista onda može ozbiljno na neki način programirati, jer vi u stvari za plovilo 495 za malog princa, znači u startu dajete oko 6500 eura plus PDV ako ste, dakle plaćate PDV, i na to možete dodati još neki vamrovski motor i već imate jedno plovilo za početak nautičke tradicije. Nautička tradicija uvijek od nekle počinje, znači počnite od Princa 495, to je dobra varijanta. Jasno, to je sigurno dobro, a pretpostavljam da su i plovila još uvijek u razumnim gabaritima da se lako mogu trajlati, znači to može vjerojatno i glava obitelji sam spustiti sa kvalitetnom prikolicom. Recite samo koje su predviđene snage motora za jedan odnosno drugi model. Pa znači za model Prince 495 maksimalni motor po certifikatu je 90 konjskih snaga, najčešće se montira motor od 60 ili eventualno 50 i to je već sasvim dovoljno. Plovilo je predviđeno za 6 osoba prema certifikatu i u stvari za tih 6 osoba tih 60 konja je znači dovoljno u svakom momentu, znači za glisiranje, eventualno vuču skijaša i tako. Plovilo dakle ima i prednost koju ste vi spomenuli, ono se još uvijek može staviti na prikolicu, može se vući sa malim osobnim automobilom i može se spremiti u garažu od 5 metara, što je ovako dosta velika prednost u praksi, jer ipak plovilo treba držati u zatvorenom preko zime ukoliko je to moguće da bi vaš ljubimac bio spreman za ljeto. Tako je, jasno, ipak je dobro da se zaštiti od svih tih atmosferilija. Recite još samo, što se tiče ovog Brig modela, to je malo veći model koji ste ove godine tu predstavili, samo evo jednu rečenicu o njemu. Pa je, znači Brig Eagle 650, kao što oznaka kaže, on je neto 6,5 metara, 2,5 metra širine. To je jedan gumenjak koji je onako klasičan, kvalitetan, peri-deri što kažu. Znači ima ih dosta na našoj obali, a ima ih dosta i po svijetu i po Europi. Znači to je jedan vrlo čest gumenjak, jedan vrlo kvalitetan gumenjak, lijepo dizajniran, na kojem vam je udobno.
A ako imate motor od 200 konja pozadi, jer maksimala je 225, ako imate motor od 200 konja, onda vi već se približavate nekakvoj maksimalnoj brzini od možda blizu 60 milja. Tako da, dakle, radi se o brzom gumenjaku koji se može registrirati za B kategoriju, znači offshore, ili eventualno za C, znači za našu jadransku plovidbu, i uvijek ćete s tim gumenjakom imati dobru situaciju, jer on može poslužiti kao obiteljski krstaš ili recimo za iznajmljivanje, nekakve gospodarske svrhe, uglavnom normalno za vuču skijaša, banana i svega ostalog. Tako da taj gumenjak u svojoj kategoriji je već postao nekakav klasik, dobre stvari postaju klasici, i to je jedan baš klasik gumenjak koji je primjer svima drugima, dakle i predmet kopiranja. Odlično, hvala vam lijepo na informacijama, a recite još samo što se tiče gospodarskih svrha, pretpostavljam da možda postoje čak i interesi za ronilačke aktivnosti, ovu gumu koristiti Briga, a što se tiče ovih manjih modela od stakloplastike Prince, pretpostavljam da i oni isto tako mogu neki čarter se isto predvidjeti. Znači, sva naša plovila imaju certifikate za gospodarske svrhe i mi to ne naplaćujemo dodatno, niti vam je potrebno ikakva dodatna intervencija na plovilu, neko ojačanje ili ostalo, zato što su u startu plovila predviđena. Znači, plovila su ozbiljna, robustna, recimo jedan Prince 495, malo plovilo, znači on vam ima težinu preko 450 kg. Tako da je on, znači, sa svojim dubokim V koritom i sa svim elementima, znači on je jednostavno podoban za gospodarske svrhe, za iznajmljivanje, za sve druge aktivnosti. Znači i de facto taj certifikat je u standard, mi ga ne naplaćujemo posebno. Hvala vam lijepo na informacijama i pretpostavljam da će kupci svih mogućih profila naći za sebe nešto što im odgovara, a u opisu ovoga priloga dole ćete vidjeti link gdje možete dobiti dodatne informacije. Hvala vam lijepa. Hvala vama.